uvijek na kraju školske godine u muzičkoj školi Stevan Stojanović Mokranjac bude upriličen tradicionalni koncert na violini i klaviru. Naša ekipa je bila tamo i provjerite kako je bilo. U klasi profesorice Dijane Dragojlović školuje se mladi pijanista Aleksa Novaković, koji je i ove godine biografiju ispisao brojnim nagradama, a kao posebno važnu za njegovo muzičko usavršavanje izdvaja priznanje sa Internacionalnog festivala Primavera u Bijeljini, sa planom da i nakon srednje muzičke škole ostane u svijetu pijanina. Drago nam je što smo uspjeli na kraju da organizujemo ovaj koncert Nastroje kao i svake godine što smo do sada. Drago nam je isto što ćemo uspjeti da pokažemo ljudima koji dođu šta smo sve navježbali, šta smo se trudili i cijeli ove godine i bili su mjeseci napornog rada i vježbanja i drago nam je što ćemo konačno moći da pokažemo šta smo zapravo navježbali. Aleksu na tom putu usavršavanja klasične muzike prati u stopu njegova sestra Anja Novaković. Ova mlada violinistkinja je u klasi profesorice Nikolete Pavlović, a osim brojnih nagrada Anja je ostvarila i učešće za člana simfonijskog orkestra u sklopu projekta Kamp za mlade virtuoze u Sarajevu. Pošto mi brat ide u muzičku i tetka mi radi u muzičkoj, onda sam ja isto htjela da idem i onda nisam baš znala koji instrument da izaberem. Nudila se harmonika, klavir, flauta, gitara, ali ipak mene nekako violina najviše privlačila. Porodična muzička priča dodatno je ojačana i drugom violinom za koju je zadužena Sofka Mihajlović, koja pohađa klasu profesorice Ljiljane Veletić. Osim violine, Sofka je odlična i u solfeđu, a svako pojavljivanje pred publikom je potvrda njenog raskošnog talenta. Možemo uz taj koncert da dokažemo koliko smo naporno vježbali, da naš talent pokažemo raznim ljudima i prosto je veoma zanimljivo. Ovi mladi talentovani ljudi su ponos ne samo njihovih mentora, nego i cijele muzičke škole Stevan Stojanović Mokranjac u Bijeljini. Završni koncert je kruna učenja, višesatnih vježbanja i zajedničkog truda. Ove godine smo zaista bili vrijedni, bilo je tu i master klasova, zatim veliki broj takmičenja gdje su naši učenici ostvarili zaista veliki broj nagrada. Tu su i specijalne i prve, bilo i drugih nagrada, ali uglavnom to su specijalne i prve nagrade, što je zaista veliki uspjeh. Ovogodišnji program završnog koncerta obuhvatao je 9 kompozicija. Učenici su se pojedinačno predstavljali, ali su odsvirali i jednu zajedničku kompoziciju za prisutnu publiku.